Lefera, pogrešio je Pajfrić, lopta pripada igračima Apatina, golman Đonović, Medić, Abramović je pokušao da uposti Cvijovića, osujećena je ta kombinacija, 9 metara za domaći tim, Medić, Boban Knežević, sada su trenutno na pozicijama pivota i Knežević i Cvijović, nije uspeo napad domaćih, u prilici su igrači Zrenja da odigraju kontranapad, Kukić, Tošić, Aušević, Jokić, prema Fajfriću, Fajfrić uspešan, izjednačio je rezultat 16-16. 38. minut, rezultat u Apatinu između Apatina i Prolete Naftagasa, nerešeno 16-16. Medić, Čaušević mu je oduzeo loptu, u prilici je Čaušević da realizuje kontranapad, uspešno je to učinio i doveo ekipu Provetera ponovo u vođstvo. Sada je rezultat 17-16. Inače, to je drugi pogodak Zlatka Čauševića. Evo, videli ste kako je to Čaušević učinio. U napadu Apatinci. Prekršaj su zaustavljeni. Medić. Cvijović. Ponovo greše Apatinci. U kontranapadu je Jokić. Dodavanje pogrešno, lopta je izašla izvan terena, u prilicu da organizuju napad Apatinci. Avramović zastao je, nije ovaj kontranapad odigran. Janča, 9 metara. Inače, u okviru ovog 16. kola igraju još Mornar. Lovćen, Elektroluk, Crvenka, Panon, Jugović, Mak, Partizan, Dinamo, Jugopetrol, Železničar, Vrbas, Metaloplastika, Sintelon, a odložena je utakmica Epoksi, Crvena zvezda, igraće se 25. februara zbog igre Crvene zvezde u Ligi šampiona u okviru B grupe. Zvezda igrala je sa švajcarskim predstavnikom Winterthura. 39. minut je istekao, toku je 40. U napadu su Apatinci, Cvijović, Janča, Medić, dodavanje do pivota Neževića, 9 metara. Cvijović. Na crtu je otišao i Abramović. Janča pokušava da ga uposli, osujetio je to Jokić. Ekipa Protera igra dosta brzo u odbrani. Čaušević je oduzeo bio za trenutak loptu. Ljuti se zbog toga što sudije nisu ovaj trenutak kada je on loptu izgubio sankcionisale. Lopta pripada Apatincima. Cvijović. Uspešan Cvijović. Novo izjednačenje. 17-17. To je inače osmi pogodak Slaviše Cvijovića, koji je daleko najefikasniji u ekipi Apatina. Jokić, Čaušević. Dvominutno isključenje za Kukića zbog prigovora. Kapitan Proletera prigovorio je sudijama i zbog prigovora zaradio isključenje. Lopta je za igrače Apatina. Medić. Ovo je dobra prilika da domaći tim dođe u vodstvo, jer ima igrača više u polju. Cvijović, Tošić je osujetio i brzo odigrao kontru.
Slađonović, šut Jokića koji je bio sam, Medić, Abramović, brani Đurđić. Nekoliko odličnih odrana, sada Đonović izbacuje loptu u proteklom minutu. Nekoliko izvanrednih intervencija golmana obe ekipe, iskusnog Đurđića i Đonovića. Vidite kako je realizacija sa 6 metara. Čaušević, pogrešili su igrači Proletera, Cvijović, uspešan, vodi Apatin 18-17. Deveti pogodak Cvijović. Toku je 42. minut. Evo vidite trenera Zeljkovića koji daje savete svojim igračima. Boban Knežević na sredini terena prati organizator igre Zrenjaninaca Fajfrića. Na drugoj strani načinje prekršaj Čauševiću. Jokić. Vujović. Štrbac. Duboka odbrana Apatina. Zaustavljen je Štrbac u pokušaju da ugrozi gol Đonovića. Jokić. Ponovo prekršaj za Zrenjanince. A svakog trenutka treba da u igru uđe isključeni kapiten Proletera, Dragan Jokić. Evo upravo on je na terenu. Obe ekipe sad kompletne. Štrbac. Isključenje. Dvominutno za Cvijovića. A sedmerac za ekipu Proletera. Sedmerac će najverovatnije izvesti Zlatko Čaušević, a na golu Apatina promena. Na gol će Željko Hornjak, izašao je Vlatko Đonović. Čaušević i Hornjak. Kao što sam rekao, Željko Hornjak je proglašen za sportistu grada Apatina prošle godine. Ovoga puta uspešniji od njega bio je Zlatko Čaušević, 18-18. To je inače treći gol Zlatka Čauševića. U ekipi Apatina po prvi put u toku ove utakmice ulazi Radovan Vujnić, to je igrač s brojem 7. Radovan Vujnić je nekada nosio i dres Proletera. Pogrešio je Abramović, lopta je za Zrenjanince, koji imaju igrača više u polju. Vidite i podatak o izgubljenim loptama. Čaušević do Jokića. Jokić uspešno. Novi pogodak Jokića i vođstvo Proletera Naftagasa. Gips Interijeri, Rapid Apatin. Za vaše lepe fasade, Rapid Apatin. Proletera Naftagas je bio kontranapad, sudije traže da se lopta vrati na određeno mesto. Još 30 sekundi, igrači Proletera imaju igrača više u polju zbog isključenja Cvijovića. Čaušević, Fajfrić, Štrbac, Vujović, Štrbac, Čaušević, ulaz Čauševića i pogodak. Novi pogodak Čauševića. To je njegov četvrti pogodak. Ovim golom Proleter vodi sa dva gola razlike, 20-18 za Proletera Naftagas. Zlatko Čaušević, četvorostruki strelac na današnjoj utakmici, u igru se vraća Cvijović.
Janča. Janča smanjuje 29-20. To je drugi pohodak. Dragana Janče. 29 za prošlo. Željko Đurđić. Iskusni golman Veter Naftagasa. Dobro je branio u dosadašnjem toku utakmice. I dosta je zaslužen za dosadašnji rezultat. Čaušević. Šut Čauševića. Pored gola. Medić, Janča, Cvijović. Prolazi Cvijović, brani Đurđić. Prilika za kontranapad. Fajfrić, Jokić. Uspešno Jokić. Kombinacija Fajfrić, Jokić. 21. gol za Pleter postigao je Jokića i Nebojša Jokić. 21. Uspešni Jokić, koji ovakve prilike uvek dobro realizuje. Jer on je prvi strelac Pletera. Boban Knežević na crti, nepropisno je zaustavljen. Lopta je za domaće igrače. Knežević, Medić, Janča, Cvijović, Kukić i Cvijović. Prekršajem je zaustavio Kukić Cvijovića. Ponovo igrače Apatina organizuje napad. Janča, šut Janče, Kukića, 20. gol za ekipu Apatina. Treći pogodak Dragana Janče. Inače, Pleter i dalje vodi rezultatom 21-20. Toku je 48. minut. Čaušević. Fajfrić, Čaušević, Fajfrić, Kukić, prekršaj 9 metara, Fajfrić, Čaušević, Štrbac, sada je na poziciji organizatora Čaušević, Štrbac, prekršaj 9 metara. Fajfrić. Čaušević. Suđeno je probijanje Čauševiću. Boban Knežević i Đurđić. Odlična odbrana golmana Đurđića. Iskusni Đurđić je odlično odbranio prethodni šut, ali nakon toga dosuđen je prekršaj. Severac je za igrači Pletera protestuju. Iz igre je na 2 minuta isključen Štrbac. A zbog prigovora izvan terena će i Zlatko Čaušević. Dva igrača Pletera su isključeni. Crveni karton za Čauševića, koji nije mogao da istrpi dvominutno isključenje. Nervoza u redovima Pletera. Zlatko Čauševića da pokušava da objasni drugom sudi, no odluka sudijska se ne menja. Isključenje za Zlatka Čauševića. A Proleter će naredna 2 minuta igrati sa 2 igrača manje. Traje prekid zbog prigovora rukovodstva Pletera. A za to vreme mi možemo pogledati
i statističke podatke iz dosadašnjeg toka utakmice. Realizaciju sa 9 metara, 7 jerce, izgubljene lopte kao što vidite, Veter ih ima daleko više. Kontre. Sedmerac za Veter. Janča i Đurđić, odbrana Đurđića. Željko Đurđić pokazuje da godine nisu prepreke kad čovek ima znanja i veštine, a on to posjeduje. I u 35. godini on i dalje odlično brani. Kukić, Fajfrić, Jokić. Igrači Protera će se putiti jer to duže zadrži loptu. Kukić, odbranio je Đonović. Novaković, šut Novakovića. Lopta je za domaći tim. Četiri igrača Protera su u polju, to su Vujović, Fajfrić, Kukić i Jokić. Cvijović, Janša, Medić, šut Medića preko gola. Dva igrača više u polju, nisu bila dovoljna domaćem timu da to iskoristi, postigne gol. Evo izmene, sada igrači Apatina igraju pressing. Na Jokiću i Fajfriću, Vujović postiže pogodak pored igrača Apatina. Pogodak Vujovića. Dva igrača više u polju su imali Apatinci i primili su gol. Zbog takve igre trener Branislav Zeljković zahtevao je timeout da bi posavjetovao svoje igrače, jer njegov tim u 50. minutu gubi sa dva gola razlike. Proletar Naftagas vodi sa 22-20, a Proletar Naftagas ima trenutno dva igrača manje. Lista strelaca u ekipi Apatina, Slaviša Cvijović, daleko najefikasniji, 9 pogodaka. Vladimir Novaković 3, Boban Knežević 3, Dragan Janča 3, Ilija Topić 2. U ekipi Proletera, strelci, Zoran Fajfrić 7, Nebojša Jokić 6, Zlatko Čaušević 4, Nenad Štrbac 2, Veljko Vujović 2 i kapiten Dragan Kukić 1. To su strelci u dosadašnjem toku utakmice. U napadu su igrači Apatina, Vladimir Novaković, Cvijović, Janča, Medić. Pokušao je sa strane igrač s brojem 13, to je Nikola Zorić, nije uspeo, rezultat ostaje nepromenjen. Evo ponovo izmene, iz igre su izašli Cvijović i Zorić, a ušli Jović i Pejak, Kukić, Vujović. Šut Vujovića, ponovo je pokušao da prihvati loptu, nije uspeo, a sada je i ekipa Proletera kompletna. Tu su sada i Tošić koji je ušao umjesto Čauševića, koji je isključen. I povratnik posle 2 minuta kazne, Štrbac, Medić, gol Pejaka, 22-21. Golom Pejaka, Apatin je smanjio vojstvo Proletera na samo gol razlike. Toku je 52. minut, Tošić, Jokić. Tošić, Jokić. Šut Jokića, pre toga je dosuđen prekršaj. Načinio ga je Goran Jović, to je igrač broj 5. Hrvat. Tošić, Jokić, Hrvat. Šut Štrbca, blok. Odbrana je domaćih, Medić, Janča, kapitan Novaković, Cvijović, Boban Knežević na crti.
9 metara. U igru ulazi Abramović, on će na krilnu poziciju. Cvijović, Janča, Medić, greška Medića, lopta za Buleter, Jokić u kontranapadu, izuzetno je brz Jokić i uspešno realizuje kontranapad Buletera. 23. pogodak za Proleter, a dvominutno isključenje za igrača Apatina Dragana Janču. Novaković, Medić, Abramović, prekršaj, 9 metara. Cvijović, 9 metara, prekršajno za ustavljen Slaviša Cvijović, 9 ostruki strelac u redovima Apatina. Novaković, Cvijović, Novaković, Cvijović, prekršaj, 9 metara, Novaković, Cvijović, Cvijović, Novaković, Medić, Cvijović, odbrana Đurđića, prihvatio loptu Abramović i postigao pogodak, to je 22. pogodak za Proleter. To je inače prvi pogodak Zorana Abramovića. minut, gosti iz Zrenjanina i dalje vode s golom razlike 23-22. Tošić, Pajp. Sedam metara, prekršaj. Napadu je bio Veljko Vujović. Ukazujemo se pomoć. Sedmerac će izvesti najverovatnije Nebojša Jokić. Prethodno je sedmerce za ekipu Proletera izvodio Zlatko Čaušević, ali on više nije u igri zbog crvenog kartona. U gledalištu je. Veljković daje upustva golmanu Đonoviću, Jokić i Đonović. Jokić i Đonović, uspešan Jokić. 24. gol za ekipu Proletera. Rezultat je 24 Proleter Naftagaz, 22 Apatin. 55. minut je u toku. Medić. Abramović. Cvijović. Zaustavljen je prekršajan Cvijović. Prekršaj je načinio Štrbac. Novaković, Cvijović, Aleksandar Novaković, Medić, Cvijović. Ponovo Štrbac prekršajem zaustavlja Cvijovića. Ovoga puta zbog prekršaja dobija dvominutnu kaznu. To je inače drugo isključenje Štrbca. Proleter bez igrača Panja Ukorovića. Cvijović pokušaje kroz igrače Proletera da prođe, nije uspeo, zadržali su ga. Medić. Ajde, ajde, ajde! 9 metara, Boban Knežević. Trener Zeljković iz igre izvodi Medića, a uvodi Topića. Iz igre izlazi i Cvijović, a ulazi Radovan Vujnić.
crti je pokušavao Boban Knežević. Zaustavljen je. Topić. Novaković. Vujnić. Šut Vujnića. Iz 6 metara branili se igrači Proletera, a to znači sedmerac za Apatin. Ovoga puta sedmerac će izvesti kapiten domaće ekipe Vladimir Novaković. Novaković i Đurđić. Novaković je uspio da postigne gol, to je 23. pogodak. Sedmi minut je u toku, igrači Protera napadu, igraju bez isključenog Štrbca, Kukić, Fajfrić, lepa kombinacija igrača Protera, pogodak Fajfrića, 23 Apatin, 25 Proleter. Trener Vasiljević pokazuje svojim igračima kako da igraju odbranu u ovim trenucima. Vujnić, Fajfrić i Novaković. Topić do Bobana Kneževića. Topić. U igru se vraća Štrbac. I Proleter je sada kompletan. Vujnić. Prekršaj za Apatin. Abramović i Jokić, Novaković, Vujnić. Vujnić. Topić, Novaković. Pokušao je da uposli Bobana Kneževića, ružnog napadača. Vujnić, Novaković. Lopta je izašla izvan terena. Pripada igračima Proletera. Domaći igrači nisu uspjeli da realizuju ovaj napad. U toku je 59. minut. Prilika da igrači Proletera odigraju kombinaciju. Duboka odbrana Apatina. Tošić. Prekršaj je zaustavljen. Kukić, Fajfrić, Štrbac. Tošić. Šut Tošića. Pogodak 26. za ekipu Proletera. To je inače prvi pogodak Aleksandra Tošića. Vladimir Vujnić, šut Vujnića, pogodak, prvi pogodak Radovana Vujnića, 24. gol za Apatince. Pošto je nešto više od minuta ostalo, Apatinci će igrati pressing, to upravo i čine. Dva gola prednosti za Proleter. Štrbac, Kukić. Kukić, Fajfrić, Kukić, pogoda Kukića, 24-27, kapiten Proletera postiga je pogodak koji vjerovatno donosi pobedu gostujućem timu. Boban Knežević smanjuje vojstvo Proletera na 27-25. Do kraja utakmice ostalo je 17 sekundi. Kukić, Jokić, Štrbac, Tošić, Fajfrić. Ima samoga Vujevića. Vujević postiže pogodak.
nije uspeo to da zaustavi Kornjak. To je 28. gol za Proleter Naftagas. Ujedno, to je i pobjeda Proleter Naftagasa u Apatinu u okviru 16. kola rukometne Superlige. Proleter Naftagas pobedio je Apatin rezultatom 28-25. Igrači Proletera tokom utakmice bili su češće u vojstvu, nekoliko puta po tri gola razlike. Apatinci su to vojstvo sustizali. U drugom delu utakmice neki put bili u vojstvu, ali ipak Zrenjaninci na kraju uspešni. Može se reći zasluženo. Doviđenja i prijatno iz Apatina. Hvala. Poštovani gledalci, dobroveče. Javljamo se iz sportske dvorane u Zrenjaninu, gde očekujemo početak utakmice 18. kola Superlige za muškarce između Proleter Naftagasa i Crvene zvezde. Utakmica koja se očekuje sa posebnim interesovanjem kada su ova dva tima u pitanju, a ovog puta rezultat ovog susreta direktno će uticati na sam vrh tabele. Naime, Crvena zvezda je prva sa 25 bodova, koliko ima i drugi Lovćen. Proleter Naftagas je na sedmom mestu sa 20 bodova i trudi se da uzme četvrto mesto, što će mu obezbediti plasman u play-off. Gips interijeri, Rapid Apatin. Ponovo smo u sportskoj dvorani u Zrenjaninu i evo vidite kapitena Proleter Naftagasa. Utakmica samo što je počela. U timu Zrenjaninaca su večeras golmani Đurđić i Čaušević. Zatim Tošić, Fajfrić, Grbić, Gacin, Grubanov, Štrbac, Jokić, Šujica, Kukić i Bjelica. Trener Mirko Vasiljević. U ekipi Crvene zvezde su golmani Puljezević, Šarić i Marinović. Sa brojem 2 Nikolić, 3 Drenovac, 5 Klemović, 6 Kapisoda, 17 Minosavljević, 8 Vojnović, 10 Aleksandar Adžić, 14 Andrija Adžić, 11 Ilić, 13 Petrić, 15 Marinović. Trener Zlatan Arnautović. Prvi napad Zrenjaninaca, Fajfrić je bio u prilici sedmerac za Proleter Naftagas. Na golmanu Crvene zvezde je Puljezević, reprezentativni golman, a izvođač najstrožije kazne je Jokić. Pogodak Jokića, 1-0 za Proleter Naftagas. Videli ste, bio je to takozvani suvi list. I Proleter Naftagas vodi sa 1-0. U prvom delu prvenstva, kada je Proleter Naftagas gostovao u Beogradu, Crvena zvezda je pobedila sa 25-24, dakle samo sa golom prednosti, a polovinom drugog polovremena Zrenjaninci su u Beogradu vodili sa 19-14. Dakle, krajnjim naporom su Beograđani tada uspeli da pobede Proleter Naftagas. Prilika Zrenjaninaca da im se revanširaju, a kažem i da osvoje dragocene bodove za plasman u play-off. Eklemović, Kapisoda, Adžić, prekršaj Kukića. Povređen je bio Aleksandar Adžić, nije igrao na Cetinju. U sredu, Petrić,
I lopta za Prolete Naftagas. Tošić, Jokić, udarlja ga lopta u glavu. Nije uspeo da je uhvati. Nova prilika za Crvenu zvezdu. Petrić, Milosavljević. Sedmerac za Crvenu zvezdu. I žuti karton za Željka Đurđića, veterana u ekipi Prolete Naftagasa. Naime, bolji poznavaoci rukometa su već primetili, verovatno, da u timu Zrenjaninaca nema Počuče, prvog golmana. A umesto njega, veteran Željko Đurđić. Sedmerac izvodi Adžić. Pogoda Kažića, 1-1. Trbac. Tošić, Jokić. Pokaže Petrića i Jokića. Jokić je jedan od najiskusnijih igrača u ekipi Prolete Naftagasa, a Petrić igrač koji igra u reprezentativnoj formi. Tošić. Štrbac. Sa dva pivotmena napada Prolete Naftagas, prekršaj nad Gacinom i deveterac za Prolete Naftagas. Naime, pokušava Mirko Vasiljević da razvuče zonu Crvene zvezde. Crvena zvezda igra 3-2-1 zonu. I povuču dva pivotmena, da, evo ponovo, sada je Kukić i Jokić na liniji 6 metara. Fajfić je šutirao, Puljevezević dobro odbranio, prilika za kontranapad, Vojnović. Kapisoda, brzo su se rukometaši Prolete Naftagasa vratili pred svoj gol, prilika za kontranapad je propala i sada mirno i staloženo organizuju napad rukometaši Crvene zvezde. Klemović, Petrić, Adžić i Prolete Naftagas se brani zonom 3-2-1. Klemović se odlučio za šut, Đurđić siguran i ubedljiv za sada. 3,5 minuta utakmice, 1-1, Petrić. Strahovit šut pored gola. Lopta za Prolete Naftagas. Tošić. Jokić. Tošić. Nesporazum Jokića i Tošića. Eklemović, Petrić. Žikica Milosavljević, pogodak Milosavljevića. I Crvena zvezda vodi sa 2-1. Ustao je Mirko Vasiljević sa klupe. Bila je to i teška pozicija za šut. Reprezentativno krilo Crvene zvezde je dovelo Beograđane u vođstvo od 2-1. Fajfrić, Tošić, Štrbac. Tošić. Gacin. Štrbac se odlučio za šut pored gola. Petrić. Zaleteo se Petrić sa negde skoro polovine igrališta. Strahovitim šutem savladao je Željka Đurđića. I Crvena zvezda vodi sa 3-1. Vidite, to je sa nekih 10 metara strahovit šut Petrića. I Crvena zvezda vodi sa 2 gola prednosti. Gacin. Štrbac. Jokić. Fajfrić i Tošić kombinuju, Jokić. Dobro se Crvena zvezda brani, uspešno zatvara prostor pred igračem koji ima loptu. I dobra igra Crvene zvezde je i razlog što Beograđani vode sa 3-1. Videli ste još jedan promašeni napad, sudarili su se Fajfrić i Vojnović, slobodno bacanje za Crvenu zvezdu. Menjaju se Vojnović i Adžić. Vojnović igra u odbrani, Adžić u napadu. Prekršaj Gacina. I vidite sada i statistike. 3-1 u izgubljenim loptama. Dosta neorganizovano napada Prolete Naftagas.
Eklemović, Adžić i sada Sećaža Đuđića, ali i prilika za kontranapad. Fajfrić, solo prodor Fajfrića, 3-2. Sedmi minut utakmice, 3-2 za Crvenu zvezdu. Eklemović, Adžić, Kapisoda. Imali su Beograđani zaista zgusnut termin. Igrali su sredom, nedeljom, a u sredu su imali vrlo težak. Ponovo Petrić i Prečka, lopta, mrtva lopta. Ostala je lopta u metalnim gredama na plafonu dvorane. Biće to i prilika za mali tajmaut i, ako kažem, se igra tek sedmi minut utakmice. Traži sudija Zrilić novu loptu. Usporeni snimak i Petrić pogodak u Prečku. Za loptu će skakati Tošić i Adžić. Kažem, imala je Crvena zvezda zaista težak meč sa Lovćenom u sredu. Izgubili su se dva gola razlike. I lopta za Proleter Naftagas. Jokić. Štrbac. Gacin. Jokić. Fajfrić, Kukić, uigrana varijanta i Jokić se dokopao lopte, pogodak, 3-3. Drugi pogodak Jokića, prvi iz penala, drugi iz igre i rezultat je u osmom minutu izjednačen na 3-3. Eklemović, Adžić, standardna postava za napad Crvene zvezde. Kaže, Mađić je povređen bio, nije igrao u sredu na Cetinju. Eklemović i lukav udarac Eklemovića. Krenuli su odmah Zrenjaninci sa centra. Četiri tri za Crvenu zvezdu. Dva puta je do sada šutirao Eklemović, postigao jedan gol. Fajfrić, Štrbac, Gacin. Tošić. Fajfrić, Tošić. Jokić, dobra varijanta, idealna prilika za Jokića i odlična intervencija Poljezevića. Kontranapad Kapisoda. Lob udarac Petri i na dva minuta će zbog povlačenja sa leđa biti isključen Tošić. Petri i igrač manje za Proleter Naftagas. Pet protiv šest. Jokić, Štrbac. Nepromenjen rezultat.